Partizanska ulica u Busilovcu jedna je od najdužih, pa je njena izgradnja tekla po delovima, a tokom prošlog vikenda počela je priprema za asfaltiranje i preostalog dela. To je 27. seoska ulica u kojoj se izvode radovi iz programa opštine za rekonstrukciju i izgradnju ukupno 45 seoskih, gradskih i prigradskih ulica. U ovom selu se gradi još jedna ulica u drugom delu sela i Busilovac je poznat po veoma dugim ulicama koje se grade po fazama. Tako da evo ovde nastavljamo izgradnju Partizanske ulice koja inače vodi, ovaj pravac vodi i prema susednoj opštini Ražanj i postoji plan da zajedno sa ovom opštinom kasnije nastavimo izgradnju puta prema susedne opštine koji bismo spojili bliska sela u obe opštine. Inače, ove godine je već asfaltirano 19 ulica u seoskim mesnim zajednicama, a 8 je u izgradnji. Treba da krene izgradnja ulica u prigradskim naseljima narednih dana po potpisivanju ugovora i dakle, negde 8 ulica u prigradskim naseljima treba da dobije kolovoz u narednih nekoliko meseci. Neki će možda ove godine, a neke vratno naredne godine kada to dozvole vremenski uslovi, pošto je reč o dvogodišnjim ugovorima. Biće i nastavka rekonstrukcije gradskih ulica tamo gde je umeđu vremenu zamenjena vodovodna mreža u okviru projekta i po programu sa Nemačkom razvojnom bankom, a prva sledeća posle završene ulice Tatar Bogdanove je ulica Cara Dušana pored škole Momčilo Popović.